Knjaževcu je sinoć održana tribina Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Članovi Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije iz Knjaževca i Zaječara organizovali su sinoć tribinu u Regionalnom centru za stručno usavršavanje. Jedna od glavnih tema rasprave bile su nedoumice u vezi kolektivnog ugovora. I onako sam zakon o osnovnom sistema obrazovanja i vaspitanja je nekako nedorečen, pa tu prosvetni radnici dolaze u nedoumicu, potrebno su im razna tumačenja, imaju razna pitanja na tu temu. Sa nama je ovde naš gost, predsednik opštinskog odbora Sindikata Unije prosvetnih radnika iz Zaječara, Goran Manojlović, koji je ovako pružio šansu svim članovima sindikata i drugih, ne samo našeg sindikata, da izraze svoje želje, odnosno da kažu šta ih tišti, muči u vezi sa ostvarivanjem njihovih prava u prosveti, jer prosvetni radnici se danas nalaze u jako delikatnoj situaciji, u nezavidnom položaju, s obzirom da imamo i bodovanja svake godine, bodovne liste, ljudima nekad nije jasno kako da ostvare svoja prava, na koji način, stalno traže, stalno imaju pitanja i podpitanje, evo tu smo, znači, da rešimo određene probleme. Prosvetni radnici nalaze se u izuzetno teškom materijalnom položaju, kaže Goran Manojlović, predsednik gradskog odbora Unije sindikata prosvetnih radnika Zaječar. To je bio i glavni razlog prošlogodišnjeg štrajka, najdužeg u istoriji prosvete. Iako je na kraju, posle druga dva sindikata i Unija potpisala sporazum sa vladom, taj dokument se ne poštuje. Znači da poslodavac, odnosno ministarstva, minister, pregovaraju sa sindikatima i da vidimo, znači, taj materijalni položaj da se poboljša. Ono što smo evo sada tražimo konkretno, skoro je pre par dana je poslat dopis ministru, znači zahtev za prijem, i traži se da, znači, isplata 5000 dinara zaposlenom radniku, jer smo u prošlogodišnjoj, u 2015. godini, ostali uskraćeni po posebnom kolektivnom ugovoru pravo na novogodišnju nagradu. Rečeno je da u budžetu Republike Srbije ne postoji novac, pa sada tražimo da tih 5000 dinara se isplati kao svetosavska nagrada. Sami znate da je u prosveti najveći broj obrazovnih ljudi koji imaju sedmi stepen stručne spreme, upoređujući sedmi stepen koji radi u drugim državnim službama, i mnogo veće plate. Pa je takođe jedan od zahteva bio da se, znači, 4% bude povećanje u aprilu i 4% da bude u oktobru. Iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije za naredni utorak, 26. januar, najavljen je protest, a ukoliko i posle toga niko iz vlade, odnosno nadležnog ministarstva, ne bude hteo da pregovara i da da konkretne ponude, jedna od mogućnosti je istupanje u štrajk. Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje tražići dalje od osiguranika, uz zahtev za penziju i radnu knjižicu kao dodatni kontrolni dokument, mada su zakonom o radu prestale da važe 1. januara ove godine, potvrđeno je u PIO fondu. Radne knjižice, izdate zaključno sa 31. decembrom 2015. ostaju kao javne isprave, a podaci upisani u njih mogu da služe kao dokaz za ostvarivanje prava iz radnog odnosa, iako više ne postoji pravni osnov da se od 1. januara 2016. izdaju njihovi duplikati, niti da se u njih unose bilo kakvi podaci posle 31. decembra 2015. godine. Iz skijališta Srbije saopšteno je da će za par dana biti organizovan drugi po redu top ski vikend u ovoj sezoni. U periodu od četvrtka 28. do nedelje 31. januara posetioci Stare planine i ostalih zimskih turističkih centara u Srbiji bit će u prilici da iskoriste popust od 20% na trodnevne i četvorodnevne ski karte. Do kraja sezone planirana su još tri top ski vikenda, po jedan u februaru, martu i aprilu. Sa Stare planine još jedna aktuelna informacija. Od danas sve instalacije u Omski centru rade pola sata duže, do 16 časova i 30 minuta. Knjaževački ljubitelji pozorišta bit će u prilici da početkom februara u Domu kulture pogledaju predstavu Svlačenje. U komediji, po tekstu i u režiji Mirjane Bobić-Mojsilović, igraju Jelica Sretenović i Katarina Žutić. Predstava je na repertoaru Doma kulture 4. februara u 20 časova.
Iako je prijateljski meč sa Napretkom iz Aleksinca otkazan, košarkaši Knjaževca po svemu sudeći ipak će odigrati jednu kontrolnu utakmicu tokom priprema za drugi deo sezone u regionalnoj Ligi Istok. Prema informacijama iz našeg kluba, za nedelju 24. januar zakazan je susret sa košarkašima Zaječara. Utakmica se igra u hali Kaplar od 17 časova. Prema informacijama iz fudbalskog kluba Timočanin, prozivka igrača planirana za danas odložena je za 30. januar. Narednih desetak dana trebalo bi da budu iskorišćeni da se koliko toliko definiše kadrovska situacija u klubu, odnosno ko od igrača odlazi, ko ostaje, a ko bi eventualno moglo da bude angažovan kao pojačanje. Prema još uvek nezvaničnim najavama, posle prozivke, u ponedeljak 1. februara trebalo bi da počnu i pripreme za prolični deo sezone u Srpskoj ligi. Desetak dana ostalo je do početka 19. zimskog turnira u malom fudbalu. Kao što je ranije saopšteno, od 1. do 5. februara u hali Kaplar nadmetaće se isključivo mlađe kategorije, dečaci podeljeni u 4 starosne grupe, kao i devojčice koje se nadmeću u razvojnoj ligi. Očekuje se da u svakoj od kategorija bude po 6 ekipa, a žreb za sastav grupa planiran je za narednu subotu, 30. januar. Stara planina biće narednog vikenda domaćin jednog velikog međunarodnog takmičenja. Naime, Ski savez Srbije po prvi put organizovaće Evropa kup u snowboardu u disciplinama paralel slalom i paralel veleslalom. Takmičenja se održavaju u petak i subotu, 29. i 30. januara. Meteorolozi za sutra u Knjaževcu i okolini najavljuju vreme slično današnjem. Ujutru jak mraz, a tokom dana pretežno sunčano i hladno. Jutarnja temperatura -12, maksimalna dnevna neće prelaziti nulti podeljak.